Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik za 8. april. Najpre pogledajmo vesti dana. Prema posljednjem preseku registrovano još 105 potvrđenih slučajeva koronavirusa u Pčinjskom okrugu, iz Vranja novozaražene 54 osobe. Na teritoriji Vranja do sada ukupno vakcinisano 26.568 građana. Organizovana imunizacija Sinopharm vakcinom za meštane sela Crni Luk. U toku radovi na toplifikaciji Vranjske banje, koji će se realizovati postepeno i po etapama. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković čestitao Međunarodni dan Roma i poručio da svi moramo zajedno da radimo na poboljšanju uslova života romske nacionalne manjine u našoj sredini. Povodom obeležavanja ovog značajnog datuma održana akcija na šetalištu u centru grada. Vranjski Dinamo pobedio Radnički iz Kragujevca rezultatom 2-1. U petak u Vranju sunčano i toplije. Jutarnja temperatura -2, najviša dnevna 10 stepeni. U službi vašeg zdravlja VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Vama na usluzi, Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Prema posljednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije u Vranju, od 373 uzorka iz Pčinjskog okruga, 105 je pozitivnih na koronavirus. Od tog broja 54 su iz Vranja, 10 iz Vladičinog Hana, 4 iz Surdulice, 12 iz Bosilegrada, 14 iz Preševa, 9 iz Bujanovca i 2 iz Trgovišta. U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 257 pregleda, od kojih je 78 broj prvih pregleda. Uzorkovana je krv kod 134 pacijenta i sačinjena su 112 rentgenska snimka pluća. Urađeno je 6 PCR i 88 antigenskih testova, od kojih je 51 pozitivan na koronavirus. Dijagnostifikovana je bronhopneumonija kod 15 pacijenata. U COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje hospitalizovana su 153 pacijenta. Od tog broja 145 je pozitivno na koronavirus i isto toliko ima bronhopneumoniju. Na kiseoniku su 93 pacijenta. Na bolničko lečenje primljeno je 14 pacijenata, a otpušteno 13. Trenutno je u COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje 41 slobodna postelja. Također, prema posljednjim podacima, na teritoriji grada Vranja ukupno je vakcinisano 26.568 osoba. Samo prvom dozom vakcinisane su 14.232 osobe, dok je i drugu dozu primilo 12.336 Vranjanaca. Sinopharm vakcinu primilo je 20.865 građana, Pfizer 1.749, Sputnik V 3.499, dok je prvu dozu AstraZeneca vakcine primilo 455 građana. Zdravstveni centar Vranje i mesna zajednica Crni Lug organizovali su danas imunizaciju u ovom selu. Oko 40 meštana je primilo prvu dozu kineske Sinopharm vakcine. U Srbiji je u svim gradovima i opštinama počela vakcinacija bez prethodne prijave. Danas je u selu Crni Lug organizovana imunizacija kineskom vakcinom, a meštani ovog sela istakli su da im odgovara što ne moraju da putuju do Vranja kako bi se vakcinisali. Pa svi se nadamo na bolje, da bude, svi se vakcinišu, pa i mi u selu imamo pravo. I hvala im što su nas obavestili, što su došli da nas vakcinišu u selu, da ne idemo u grad. Rešio sam da primim vakcinu i zbog sebe, a najviše zbog drugih. A inače, drago mi je ovo što je ovako organizovano. Većina ljudi više prihvata ovako nego pojedinačno da ide da se prijavljuje. Pa ja mislim da to zaista vredi, ovo treba da se ljudi vakcinišu, zaista ovo je, samo čuješ u miru dvore, to je nenormalno. Znači, važno, treba, kako ne. Pa zbog zdravlja, da smo veseli i zdravi,
Vidi da je to opasno sad i mora da se vakcinišemo. Vakcinacija se obavlja bez prijavljivanja, a vršit će se i narednih dana. Vrlo je važno da se ova vakcinacija odvija bez prijavljivanja na portal e-uprave, tako da je ona dostupna ljudima koji se ne snalaze na kompjuterima. To su stari uglavnom meštani i vidim da su jako zadovoljni i srećni što smo danas ovde. Mi ćemo ovu akciju nastaviti, znate da smo bili u Vlasu, juče smo bili u Krivoj Feji, sutra ćemo narodnu kuhinju u Vranju, u subotu isto imamo dalje planove, bit ćemo u Batu, imat ćemo vakcinaciju makedonskih novinara po nalogu kabineta predsednika Aleksandra Vučića u subotu. Tako da ćemo u stvari svih ovih dana raditi tu vakcinaciju bez prijavljivanja i od ponedeljka. Direktorka zdravstvenog centra u Vranju, doktorka Ljiljana Antić, istakla je da je država obezbedila dovoljno vakcina i dodala da je imunizacija stanovništva jedina karta za vraćanje u normalni život. Svaka vakcina je dobra, ona je prošla kroz mnoge studije u svetu, sa druge strane ona je dobila dozvolu i od naše agencije za lekove, tako da treba verovati svim ovim vakcinama i na taj način pokazati odgovornost prema sebi i svojim porodicama. Ono što je naše veće iskustvo, jer znate da već duže vreme dajemo vakcine, imamo dosta pacijenata koji su dobili drugu dozu. I ono što sa sigurnošću mogu da kažem, dođe i do zaražavanja tih pacijenata koji su primili drugu dozu, međutim klinička slika njihova je daleko lakša od kliničke slike pacijenata koji nisu vakcinisani, čak i posle prve doze. U narednom periodu će biti dostupna i Pfizerova vakcina. Uprava za Trezor je jutros počela sa učitavanjem naloga za direktna davanja za privrednike u visini polovine minimalne zarade, objavio je ministar finansija Siniša Mali na svom Instagram profilu, dodajući da će u toku dana biti uplaćen novac na račune oko 251.000 privrednih subjekata. Na namenske račune koje je otvorila Uprava za Trezor država će isplatiti 17,5 milijardi dinara. Prijava za dobijanje polovine minimalne malca za april je u toku. Počela je 1. aprila na portalu Poreske uprave i trajaće do kraja meseca. Treći paket predviđa isplatu polovine minimalne zarade za 3 meseca, od marta, i to za preduzetnike, mikro, mala, srednja i velika preduzeća. A gradska opština Vranjska Banja u saradnji sa preduzećem Novi dom sprovodi projekat toplifikacije. Radovi su u toku, a zainteresovanost žitelja je velika. U toku su radovi na projektu toplifikacije u Vranjskoj Banji. Radovi se sprovode onoliko koliko vremenski uslovi dozvoljavaju, a prema rečima direktora preduzeća Novi dom Gorana Petrovića, sve što je do sada planirano, to je i urađeno. I u ovom trenutku ljudi rade na Vranjskoj Banji, taj kvart, te stambene jedinice smo završili, ostaje još jedna lamela da završimo i radit ćemo ove kuće, privatne kuće gde su dve ulice, to već polako privodimo kraju, stavljat ćemo ljudi na sistem grejanja pa ćemo u toku letnjeg perioda odradimo tu jednu toplu probu, odnosno pošto je topla voda mora i toplu probu, ih nemamo hladnu, odradit ćemo tu probu da vidimo kako to funkcioniše, u pripremi su još neke nabavke koje treba da odradimo za nabavku tih jačih velikih pumpi, ovo što treba drugo da sve smo na neki način struje smo rešili, tako da se ide svojim tokom. Ovaj projekat izazvao je veliko interesovanje kod žitelja Vranjske Banje. Obzirom da je Banja malo mesto, oni su sami međusobno komunicirali, videli se da je to jako, jako dobro i to je krenulo sa zahtjevima, mnogo zahtjeva je došlo kod nas, cela naselja velika koja su, i to je naš prioritet prvo sa ekonomske strane ako gledamo, da prvo uradimo veće naselja gde imamo po 40-50 domaćinstva, a to su ipak velike kuće u prosjeku kaže 100 kvadrata, to je velika kvadratura gde ćemo ulagati i radit ćemo dva naseljena mesta u toku letnjeg perioda, a ima, da kažem, u ovom trenutku preko 90% su zainteresovani ljudi, ali mi sami to nećemo moći da odradimo zbog finansija, a i fizički to ne može da se odradi, jer to je ipak zahtjevan veliki posao. Petrović je naglasio da će se toplifikacija u Vranjskoj Banji raditi postepeno i po etapama.
Direktor Vranjskog komrada Zoran Dimitrijević, gostujući u programu naše medijske kuće, pozvao je sve one koji imaju bilo kakav inertni materijal, odnosno građevinski otpad, da ga odlože na deponiju Šuta u Bunuševcu. Usluga odlaganja otpada na ovoj deponiji neće biti naplaćivana. Postoje na teritoriji grada Vranja dve deponije sa kojima mi rukovodimo. To je deponija Meteris, gde odlažemo komunalni otpad, i zatim imamo deponiju Šuta na Bunuševcu. Od 1. aprila je počela taj, da kažem, letnji režim rada ove deponije kod Bunuševca. Znači, ovog puta i sa ovog mesta pozivam sve naše sugrađane koji imaju bilo kakav inertni materijal, da li je to pesak, da li je to zemlja, građevinski materijal, koji im je ostao od nekog, da kažem, rada u nekoj parceli, u nekom posedu, u svom dvorištu, ili pogotovo firme koje se bave izvođenjem građevinskih radova, da slobodno mogu odlagati taj inertni materijal na našoj deponiji u Bunuševcu bez nadoknade. Znači, mi nećemo naplaćivati nikome, smatramo da je mnogo bolje otpad, ako ga tako nazovemo, taj građevinski otpad, odložiti na mestu gde možemo mi biti gospodari toga i rasporediti ga našim radnim mašinama, nego dozvoliti da se on odlaže pored puta, nije bitno da li je to prema Neradovcu, Zlatokupu ili prema Bunuševcu. Znači, evo, javni poziv svim izvođačima radova, znači taj građevinski materijal, zemlje, ne znam šta, pesak, iskop i drugo, mogu se slobodno nama javiti. Mislim da je radno vreme svakog dana od 7 do 19 sati i subotom i nedeljom, i to je jedan mali doprinos i smatramo, da, i smatramo da ovakvim načinom, eto, prvi smo povukli taj potez, da kažemo našim građanima, možete slobodno odlagati. Nama nisu bitna ta neka novčana sredstva koja su u ranijem periodu bila, ja sam to govorio, mi smo možda u 2019. od te deponije zabeležili prihod od nekih 20.000 dinara. Mnogo je manji prihod, nemate nekog efekta od tih novca, ali na drugoj strani, kao građani, pravimo problem nama samima. Znači, pored puta istovariti traktor ili kamion. Gradski odbor Srpske napredne stranke u Vranju obratio se redakciji naše medijske kuće sa opštenjem za javnost koje prenosimo u celosti. Stranka Slobode i pravde Mauricijuskog tajkuna Dragana Đilasa je još jednim neosnovanim saopštenjem malobrojnog gradskog odbora u Vranju pokazala koliko ne poznaje nacionalne grupacije koje bi lažima da okrene protiv aktuelne vlasti zarad beskrupuloznih političkih ciljeva. Da se ne vode kratkoročnim sećanjem koje ne pokriva period kada su bili deo vlasti u gradu, imali bi priliku da vide da su dolaskom na vlast Srpske napredne stranke formirane sve neophodne institucije za život i rad romske nacionalne manjine. U sklopu strategije za socijalno uključivanje Roma i Romkinja u Republici Srbiji za period od 2016. do 2025. godine u Vranju je pripadnicima romske nacionalne manjine putem prekvalifikacija i dokvalifikacija obezbeđeno 200 sertifikata različitih profila zanimanja. Putem projekta Zajedno za zajednicu obezbeđena su sredstva za 35 radna angažovanja Roma u javnim preduzećima, javnim ustanovama, organizacijama civilnog društva i privatnim preduzećima. Da brinemo i o deci Roma, dokaz je obezbeđen besplatan boravak mališana ove nacionalne zajednice u naredne 3 godine u predškolskim ustanovama u gradu, putem projekta realizovanog u saradnji sa Ministarstvom prosvete Republike Srbije. Ni u vreme pandemije Romi u Vranju nisu zapostavljeni. Izuzetnom saradnjom sa partnerima Evropske unije, posebno putem Romaktet programa, renoviran je trg Bakije Bakića i obezbeđeni su paketi pomoći u hrani i medicinskoj opremi za sve vreme trajanja vanrednog stanja, što je i danas praksa. Ne zaboravimo i to da je uređen prilazni put do romskog groblja, da su lokalne televizijske stanice Vranjska Plus i RTV uvrstile u programske šeme program na romskom jeziku, a zdravstveni centar Vranje obezbedio besplatne ginekološke preglede za sve žene romske nacionalne manjine. Dodajmo i to da će fudbalski klub Radnički, koji je ugasila garnitura bivše vlasti, ponovo zaživeti. Pametnom dosta.
Kada sve rečeno sumiramo, svesni smo mi nedostatka podrške Stranke slobode i pravde na teritoriji grada Vranja i nepopravljivosti položaja onih koji je predstavljaju, ali neće tešarenim lažima pridobiti ni pripadnike romske nacionalne zajednice, kojih u Vranju i okolini, a vidimo da ni to ne znate, inače ima preko 5000. Aktuelna vlast brine o budućnosti svakog od njih. Jedino neljudsko u gradu su posljedice Đilasove vlasti koje se i danas osjećaju. Navodi se u saopštenju za javnost koje je potpisao Savet za informisanje Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju. Danas je u centru Vranja na šetalištu obeležen Svetski dan Roma. Svetski dan Roma obeležava se svake godine 8. aprila i to je dan proslave romske kulture i podizanja svesti o problemima sa kojima se Romi suočavaju. Gradski većnik za nacionalne manjine, etničke zajednice i nevladine organizacije Dejan Ivanović čestitao je u svoje ime i u ime rukovodstva grada Vranja Svetski dan Roma svim pripadnicima romske nacionalne manjine na teritoriji grada Vranja. Ovo je neku ruku jubilej, 50 godina od postojanja ove institucije koja je odlukom Skupštine Ujedinjenih nacija proglašen za jedan od najvažnijih datuma za pripadnike romske nacionalne manjine. Naime, pre 50 godina, tačnije 71. godine, je u mestu Sheffield u Velikoj Britaniji održan prvi kongres, svetski kongres romske populacije, gde je donešena odluka da se ovaj dan proglasi za Svetski dan Roma i tu je utvrđena i zvanična himna Djelem, djelem. Nažalost, usled epidemiološke situacije i zdravstvene krize koja je prisutna ne samo u našem gradu i državi, nego u celom svetu, prinuđeni smo da evo na veoma skroman način obeležimo ovaj dan, ali ja se nadam sa verom i u bolje sutra da će iduće godine već biti mnogo bolje, odnosno na nekom nivou kao što je bilo i prethodnih godina. Svetski dan Roma čestitala je i sekretar Romske kancelarije pri gradu Vranju Altena Asanović. Današnjim obeležavanjem 8. aprila želimo da nastavimo, da ukažemo svim Republici Srbiji, javnim ustanovama, lokalnoj samoupravi da obrate pažnju na Rome, na nezaposlenost Roma, na obrazovanje Roma, da se što više uključimo i pomognemo, da što bržem roku ukinemo taj začarani krug siromaštva. Tereza Šajinović, zdravstveni medijator u Domu zdravlja u Vranju, iskoristila je priliku da između ostalog pozove sve da se vakcinišu protiv virusa korona. Nadam se da će u narednih 50 godina Romi i Romkinje živeti u boljim uslovima, da će biti obrazovani, da će imati više posla, da će biti manje diskriminacije i u to ime čestitam svim svojim sunarodnicima Dan Roma. Ujedno kao zdravstvenih medijatora ih pozivam da se odazovu na vakcinaciju protiv COVID-a jer je to jedini izlaz iz ove epidemije. Mnogo toga je urađeno kada je u pitanju poboljšanje romske nacionalne manjine na lokalnom nivou, izjavila je Kaja Raimović, pedagoški asistent u ustanovi Naše dete u Vranju. Na prethodnoj dekadi je dosta toga urađeno, sada ciljamo, postoji lokalni akcioni plan za Romi i Romkinje i ja bih nešto govorila o tome. Ja nisam radila na tom lokalnom akcionom planu, ali cilj svih nas je koji smo, da kažem, u lokalnim institucijama da se poboljša obrazovanje Roma, da se poboljša zdravstvena zaštita Roma, da se poboljša da se radi na zapošljavanju Roma i da se poboljša zdravstvena zaštita Roma. Svetski dan Roma obeležava se od 1990. godine u znak sećanja na održavanje prvog svetskog kongresa Roma. Povodom obeležavanja Svetskog dana Roma, predsjednik udruženja Ofer iz Bujanovca Kenan Rašitović je, gostujući u emisiji u Centru pažnje, govorio o položaju romske populacije i čestitao ovaj dan svojim sunarodnicima.
Svetski dan Roma, 8. april, obeležava se širom sveta. Na taj datum 1971. godine održan je prvi svetski kongres Roma u Londonu. Na kongresu je zvanično usvojen naziv Rom, što znači čovek. Priznate su romska zastava i romska himna. To se smatra jednostavno kao početak samog organizovanja romskog naroda, kao početak emancipacije, borbu za prava, borba za ekonomski, socijalni i kulturni razvoj naše ne samo manjine, nego jednostavno našeg naroda u celom svetu. Kažem da je to taj dan jako značajan i mi bismo voljeli ne samo narednih 50 godina, nego i narednih 500 godina da obeležavamo taj dan, ali da svakako dođu one promene koje će biti jako značajne. Da se vratim samo na istorijat, da su tada donesene jako važne odluke, pre svega odluka vezana da naziv Roma bude isključivo samo Rom, što znači čovek. To je jedna od najbitnijih odluka, da se jednostavno iskoreni naziv cigan, koji je sinonim za nešto što je loše i nešto što u stvari pokreće rasistički ideje, rasizam prema nacionalnoj zajednici, diskriminaciju prema našoj zajednici, prema našem narodu. Rašitović je apostrofirao nekoliko oblasti na kojima treba raditi, poput komunalne infrastrukture u romskim naseljima, kao i obrazovanja i zapošljavanja Roma. Mi smo građani ove zemlje. Mi smo građani ovog grada, mi smo građani opštine Bujanovac, Trgovišta, Bosilegrada, koje god. Tako bi trebalo da nas svi prihvate i da na taj način dođemo do poboljšanja. Eto, to je neka naša vizija za nekih 50 godina, da svako, bar moja, da narednih 50 godina poradimo na tome da ne postoji diskriminacija prema romskoj zajednici, da imamo sve zaposlene Rome, da nema nezaposlenog Roma, da imamo ljude koji rade u institucijama, da imamo ljude u političkom i javnom životu. To je neka naša vizija. Ove godine zbog epidemiološke situacije obeležavanje Svetskog dana Roma neće biti kao ranijih godina. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković sa saradnicima uputio je povodom 8. aprila Međunarodnog dana Roma čestitku svim pripadnicima romske nacionalne manjine. Današnji praznik provedite u veselju, dobrom zdravlju, okruženi svojim najmilijima. Ovaj važan datum nas podsjeća da svi zajedno moramo da radimo na poboljšanju uslova života Roma u našoj sredini, unapredimo stepen obrazovanja i ubrzamo proces inkluzije u sve segmente društva. Brojni projekti koji za cilj imaju upravo unapređenje položaja Roma biće nastavljeni uz adekvatnu podršku gradskog rukovodstva. Koristim priliku da ujedno pozovem naše Rome da se uključe u proces imunizacije protiv virusa COVID-19 i prime jednu od vakcina, rekao je gradonačelnik dr. Slobodan Milenković. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas praznuju sabor svetog arhangela Gavrila i njegovo javljanje kroz svu istoriju ljudskog spasenja. Smatra se zaštitnikom ljudi i životinja. Sabor svetog arhangela Gavrila slavi se dva puta godišnje, na današnji dan 8. aprila i 26. jula po novom kalendaru, kao letnji aranđelov dan. Slavi se prvi dan posle blagovesti, čime se odaje poštovanje onome koji je poslužio tajni ljudskog spasenja. Često je slavljen svetac. Narod ga smatra zaštitnikom ljudi i stoke od vremenskih nepogoda. Česta je zavetna slava. Na današnji praznik izbegava se bilo kakav rad, osim sitnih popravki. Letnji sabor ustanovljen je na Svetoj gori u 9. veku povodom javljanja arhangela Gavrila u Keliji kod Koreje, gde je prstom na kamenu ispisao pesmu Bogorodici.
U okviru 26. kola Prve lige Srbije Vranjski Dinamo pobedio je Radnički iz Kragujevca rezultatom 2-1, poluvreme 1-0 na Jumkovom stadionu. Prvi gol za domaću ekipu postigao je kapiten Mlađan Stevanović u 44. minutu, a drugi Dejan Tumbas. S obzirom na to da je Radnički favorit za ulazak u Superligu, ovo su velika tri boda za Dinamo. Čestitam mom kolegi i ekipi Dinama na zasluženoj, po meni zasluženoj pobjedi. Mi izuzev možda prvih pola sata utakmice nismo ličili na sebe. Ovo je možda, ne možda, nego sigurno jedno od naših lošijih ili najlošije izdanje u toku sezone. Zaslužena pobjeda Dinama, nemam šta da im se zameri. Opet na nama je da da ove greške koje smo primetili da ih imamo, da se potrudimo da ih ispravimo i da na narednom meču izađemo sa drugačijom energijom i sa idejom da opet napravimo neku igru po kojoj je Radnički bio prepoznatljiv. To danas nismo mogli da vidimo, kažem, možda izuzev prvih pola sata igre. Ugostili smo jednu najbolju ekipu trenutno u ligi kod nas i to se vidio prvih pola sata, smo bili u velikom grču. Kad smo nekako posle pola sata prelazili malo koncu svoje ruke, imali smo, stvorili smo par šansi, poveli se 2-0, primili taj gol i bukvalno smo se prepustili defanzivi, onako, znači dali smo protivniku loptu, znači orijentisali malo defanzivnije i pokušali da prevedemo utakmicu što se ispostavilo na kraj. Za nas velika tri boda, ogromna tri boda u našem cilju koji je u svaku utakmicu uzmemo, znači cilj nam je opstanak. Nemam šta da zamerim igračima, svako je dao malte ne 120% svojih mogućnosti. Pokušat ćemo se što bolje oporavimo ovih par dana i spremno očekamo sljedeću utakmicu. Sponzor vremenske prognoze VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Kakvo nas vreme očekuje, čućemo od koleginice Jefimije Kostić. April je doneo zimsko iznenađenje, ali nam kraj nedelje donosi i proleće. U petak u Vranju sunčano i toplije, jutarnja temperatura -2 stepena, najviša dnevna 10 stepeni. Poslednji radni dan u nedelji donosi lepo vreme u svim mestima Pčinjskog okruga. Sunčano i toplije vreme obeležit će sutrašnji dan, temperatura od -2 do 10 stepeni. Temperatura od 10 stepeni sutra će biti u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji, nešto malo niže bit će u Vladičinom Hanu, Surdulici i Bosilegradu i temperatura će iznositi 7 stepeni, za stepen niže bit će u Trgovištu i u Preševu i temperatura će iznositi 6 stepeni. Proleće se vraća u svim krajevima naše zemlje. Jutro hladno sa slabim mrazom, tokom dana pretežno sunčano i toplije. Duvaće slabo u Vojvodini povremeno umeren jugoistočni vetar. Najniža temperatura od -3 do 2 stepena, najviša dnevna od 14 do 18 stepeni. U glavnom gradu najviša dnevna temperatura bit će 13 stepeni, za stepen toplije bit će u Novom Sadu i temperatura će iznositi 14 stepeni, dok će u Nišu biti 12 i u Kragujevcu 8 stepeni. Sada se slikom selimo na jednu od plaža na Havajima. Uživajte u lepoti koja sledi. Da se vratimo na vremenske prilike. Lepše vreme može uticati na osobe sa srčanim tegobama i asmatičare, dok se od meteoropatskih reakcija mogu javiti neraspoloženje i glavobolje. U jutarnjim časovima sutrašnjeg dana očekuje se slab mraz i magla, pa se vozačima savjetuje oprez pri vožnji. Prilagodite brzinu uslovima na putu. Pred nama je pravi prolećni vikend. Gledali ste vremensku prognozu. Do sledećeg viđenja. Prijatno! I za kraj dnevnika, vesti dana. Prema posljednjem preseku registrovano još 105 potvrđenih slučajeva koronavirusa u Pčinjskom okrugu, iz Vranja novozaražene 54 osobe.
Na teritoriji Vranja do sada ukupno vakcinisano 26.568 građana. Organizovana imunizacija Sinopharm vakcinom za meštane sela Crni Luk. U toku radovi na toplifikaciji Vranjske banje, koji će se realizovati postepeno i po etapama. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković čestitao Međunarodni dan Roma i poručio da svi moramo zajedno da radimo na poboljšanju uslova života romske nacionalne manjine u našoj sredini. Povodom obeležavanja ovog značajnog datuma održana akcija na šetalištu u centru grada. Vranjski Dinamo pobedio Radnički iz Kragujevca rezultatom 2-1. U petak u Vranju sunčano i toplije. Jutarnja temperatura -2, najviša dnevna 10 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik. Ostanite uz naš kanal i internet portal. Prijatno!